Manifestaciji Miholjski susreti i sela održanoj proteklog vikenda u Putincima prisustvovali su čelni ljudi opštine Ruma. Ispred Doma kulture u Putincima štandovi sa umetničkim rukotvorinama i sremskim đakonijama privlačili su posetioce od jutarnjih časova. Ovo su jako dobre manifestacije, upoznavanje ljudi svim selima, po gradovima. Ovaj revijalni deo trajeće do 16 časova. Onda posle ide takmičarski deo. U takmičarskom delu imamo takmičenje u pravljanju najlepše bundevare, u pravljanju najlepše slavskog kolača, u pravljanju slatko od unja, pravljanje strašila i najlepši vez. Onaj ko želi i ko hoće, taj se pridržava toga danas na selu. A ko neće, oni jednostavno zaborave da su živjeli nekad u tom vremenu. Da je odziv bio dobar, zahvaljujući i dobroj organizaciji, sa zadovoljstvom je istakao predsjednik Saveta mesne zajednice Putinci Branko Mandić. Ove godine to čast pripala Putincima. Ja mislim da vidite da je ovo stvarno organizovan maksimalno. Nismo imali što se tiče organizacije nikakvih problema. Odziv je dobar, imamo 6 kudeva, 16 udruženja, žena. Da Putinci nisu slučajno odabrani za ovogodišnje domaćine, naglasila je predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja se tom prilikom osvrnula na multinacionalnost ovog sela. Odlučili smo ove godine da organizujemo ove susrete u Putincima. Zašto baš u Putincima? Zato što su Putinci jedno od najvećih sela naše opštine. Nalazi se na raskrsnici svih ovih puteva koji vode ka daljim susednim opštinama. U Putincima postoji raznolikost, multikulturalnost koja je karakteristična za našu opštinu. I dalje u Putincima žive različite nacionalnosti, Srba, Hrvata, Mađara, imamo čak i Slovenaca, Nemaca. Tako da smo želeli da pokažemo ono što čini karakterističnim naš kraj, naš vrem, a to je ta multikulturalnost. Podsjetimo, ove godine se Miholjski susreti sela pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o selu održavaju u 68 opština širom Srbije, a protekli vikend u Sremu svakako je obeležila ova manifestacija.